od 18 sati planirano je svečano otvaranje 21. salona knjige i grafike. Salon otvara akademik Goran Petrović. Kao što znate, Goran Petrović je dobitnik Ninove nagrade 2001. godine, dobitnik i nekih drugih nagrada i verujemo da je zaista čovjek koji zavređuje da otvori naš salon knjige i grafike. O 19 sati će biti razgovor sa piscem.